Izvršni odbor asocijacije mladih SDA Tuzlanskog kantona uveo je jednu novu praksu u svom radu. Naime, odlučeno je da se sjednice izvršnog odbora održavaju po općinskim odborima Stranke demokratske akcije. Nedavno je asocijacija mladih općinskog odbora SDA Gračanica bila domaćin izvršnom odboru asocijacije mladih SDA TK. Mirhat Čaušević, predsjednik mladih SDA TK, je kazao da je Gračanica bila dobar domaćin i da se ova praksa održavanja sjednica po općinskim odborima mora nastaviti, jer se na ovaj način bolje sagledava stanje općinskih organizacija mladih SDA, ali i direktno na terenu sagledavaju potrebe mladih. Na sjednici u Gračanici smo zaključili da asocijacija mladih mora na najbolji način iskoristiti opredjeljenje svih organa SDA da se mladima širom otvore vrata stranke. Imamo podršku. Imamo nova mlada rukovodstva asocijacije mladih SDA po svim općinskim odborima i to je naša najveća snaga. Moramo naći načina da o svemu onome što rade mladi SDA upoznamo širu javnost i u tom pravcu radimo strategiju medijskog predstavljanja, odnosno saradnje sa svim medijima, istakao je predsjednik asocijacije mladih SDA TK Mirhat Čaušević. Održavanje sjednica izvršnog odbora asocijacije mladih SDA TK po općinskim odborima će biti nastavljeno.